Ma ce ne prea danas igrače. Mi ne može da budemo prvi nikad. Ako sam reći to, budemo prvi, da budemo ozbiljni. Pa ozbiljni smo, za rode nema ozbiljni igrač. Pa nema, ne stavljamo. Ozbiljni igrač Filipović i Bim. Ne. Četiri znači su ti tišeno da nema pred zemlje. Pa to je znači da su kupljeni. Da je neko namjerno mutio to sve. Nisu, nemo da je neko namjerno sve to uradio. Ovo će uvijek može sad. Da bi se uvijek uglavio, ne bi što da radio. Thank you.